Na 27. svjetskom šampionatu Shudokan karatea karate klub Šabac Fujimi imao je 6 takmičara, a njih troje vratilo se sa medaljama. Bilo nas je oko 150 ukupno. Mislim, manje je broje na svjetskom šampionatu, jer to su već ozbiljniji takmičari, gdje su ozbiljnije i nastupi i borbe. Iz karate kluba Šabac 6 takmičara, od kojih troje uspjelo da dođe do medalja. A ja sam zadovoljan, ja uvijek kažem, ako se vratimo sa jednom medaljom, bit će uspjeh, ali hvala Bogu, uvijek i bude više. Anđela Ružić osvojila je zlatnu medalju, Veljko Milovanović okitio se bronzanim odličjem, dok je Ana Bojić u Šabac donijela 2 bronzane medalje. Bilo je jako teško, imala sam 12 protivnica i jako sam zadovoljna na sebi. Koliko rada je bilo potrebno da bi stigla zlatna medalja? Koliko inače treniraš, je li teško? Pa, treniram od avgusta zato što sam krenula u drugi klub i onda je jako bilo teško, trebala sam greške sve da ispravim. Osvojio sam bronzu u katama u konkurenciji od 12 takmičara. Borbama sam izgubio prvu borbu. Više sam se nadao u borbama da ću osvojiti medalje u katama, zato sam. To me najviše iznenadilo. Pa ja sam osvojila 2 bronzane medalje, jednu u kategorijama juniorke do 57 kg na 3 pona, a druga je mix team juniori mlađi seniori. Imala sam ukupno 9 borbi, od toga 7 pobjeda i 2 poraza. Izgubila sam od Rumunke 4-3 za ulazak u finale i od Moldavke 2-1 za ulazak u da bi se borila za medalju. Predsjednik Skupštine grada Šavca Nemanja Pajić istakao je da su šabački sportisti česti gosti u gradskoj kući jer postižu neverovatne uspehe. Oni jesu najbolji ambasadori grada Šavca i naravno i svoje zemlje, ali i ambasadori klubova iz kojih dolaze i onako, to je nekako najlepši način da vidimo gde smo, šta smo i meni je drago da pogotovo ti mladi sportisti pored svih onih redovnih obaveza u školi na jako dobar i kvalitetan način provode svoje slobodno vrijeme kada treniraju, a ovdje se pokazali da su uspješni. I onda svakako zavređuju pažnju. Treba da skrenemo pozornost na njih u smislu da su oni neko ko, na koga treba da se ugledaju njihovi vršnjaci. Iza svake medalje stoji veliki i mukotrpan rad. I ono što je sigurno, mora se skrenuti pažnja na njih i pohvaliti kada svako novo odličje stigne u naš grad.